Voda je temelj života i osnovni sastojak svakog živog bića. Bližimo se vremenu kada će potreba za vodom premašiti zalihe. Nakon toga nužno prestaje razvoj, započinju borbe za vodu, a postoji čak i opasnost od međudržavnih ratova. Povodom obeležavanja Svjetskog dana voda, predstavnici grada Subotice obišli su prečistač i upoznali sve sa tehnologijom prečišćavanja vode i kompostiranja otpadnog mulja. Javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija Subotica upriličilo je za predstavnike grada obilazak prečistača i upoznavanje sa tehnologijom biološkog prečišćavanja otpadnih voda, čiji je krajnji rezultat u skladu sa najstrožnijim parametrima u regiji, gde je maksimalna koncentracija fosfora od 1 mg na izlasku. Tehnologija novog, za razliku od starog prečistača koji nije imao obradu mulja, omogućava kroz postupak termičke obrade mulja u digestorima stvaranje toplotne i električne energije. Tokom procesa stabilizacije stvara se biogas sastavljen od 60 do 64% metana, koji se interno koristi kao energent u procesu anaerobne digestije ili kao električna energija proizvedena u dva gasna motora. Projektom je predviđeno da ova energija pokriva 33% potrebe prečistača. Međutim, na godišnjem nivou samo električna energija proizvedena prilikom termičke obrade mulja pokriva od 45 do 50% potreba. Prečistač će upotrebnu dozvolu dobiti do kraja ove godine, čemu će prethoditi projekat sanacije. U tokovima pregovora koji su trajali više dana, a i bili prekidani, upravni odbor preduzeća je bila cijelo vrijeme obavještavana, kao i sam gradonačelnik. Na kraju, uz pomoć nezavisne stručne komisije, koja je dala preporuku za potpisivanje vansudskog poravnanja, 1. marta smo postigli dogovor po čemu smo pristupili potpisivanju sporazuma o naknadi štete. Polje je naše preduzeće pretrpalo na iznos od 324.000 eura. Prvi deo naknade od 190.000 eura je isti dan nakon potpisivanja sporazuma je uplaćen na naš žiroračun, a drugi preostali deo procenjene štete od 134.000 eura će biti uplaćeno nakon izdavanja potvrde o dobrom izvršenju posla na liniju mulja. Javno-komunalno preduzeće Vodovod je vratio garancije u iznosu od 1.160.000 eura za liniju vode i preuzela na sebe izvršenje sanacije betonskih konstrukcija. DHV će održavati važećim do 2020. godine još dvije garancije po 50.000 eura i to je sad kod nas u preduzeću. Naša procjena je bila i ostala i danas na tome da 2/3 ugovorenog iznosa pokriva troškove sanacije na linije vode, a ostatak sredstva možemo preusmeriti u slobodno korištenje ostalih naših važnih projekata. Mi ćemo praktično sa 2013. godinom smo počeli još jedan paket projekata koji također ide putem zajma. Ja ću njega spomenuti jer ova projekta se nalaze u planu za 2013. godinu, što znači da uređaj za pročišćavanje otpadnih voda ove godine 2013. Mora, znači, da se završi projekat sanacije koji je u toku, mora da se završi projekat izvedenog objekta za objekte na liniji mulja i mora da se uradi sanacija na objektima konstrukcije na liniji vode. Znači, to je ono što mi planiramo uradimo do kraja godine, s tim da Komisija za tehnički prijem će nakon tih radova sigurno dati zeleno svjetlo i pozitivnu ocjenu, odnosno da se dobije upotrebna dozvola. Jako je dobro da smo postigli ovaj ugovor o vansudskom poravnanju iz tog razloga jer sad je praktično sve u našim rukama. Znači, išli su jako teško otklanjanje nepravilnosti, nedostataka, zajedno sa izvođačem radova je jako bilo teško u prošlom periodu. Ja ću sad se malo prebaciti na drugi projekat koji je izuzetno važan za grad Suboticu, pa za sve naše potrošače, znači radi se o projektu koji ima vrijednost ukupno 25 miliona eura. Sam projekat se zove projekat za unapređenje voda, ali on podrazumijeva i projekte na pitkim vodama, a i određene projekte na odvođenju otpadnih voda, s tim da naravno koliko bude mogućnosti da se
prikupe sredstva, on će podrazumijevati i manje uređaje za prečišćavanje otpadnih voda, s obzirom da ja vjerujem da smo mi u proteklim periodima u kontaktu s vama spominjali da je vodovod završio idejni projekat uređaja za prečišćavanje otpadnih voda naselja Bajmok, tako da bi on na neki način mogao da bude u tom paketu. Sama konstrukcija projekta odnosi se na izgradnju nekoliko kapitalnih objekata. Ja ću spomenuti da je to vodozahvat 2, da je to kolektor 2 i kolektor 7 što se tiče odvođenja otpadnih voda. Što se tiče pitke vode, tu su još i određeni akvadukti, odnosno magistralni vodovi, koji će dobrom vezom između budućeg vodozahvata 2 i trenutno postojećeg vodozahvata 1 obezbediti niz pogodnosti kada je u pitanju pružanje usluge svim našim potrošačima. Ove maloprije projekte koje sam ja spomenuo, oni će se finansirati iz zajma sa IBRD bankom. Ukupna vrijednost tog dijela ovog projekta je 11 miliona eura. Naravno, mi smo na taj iznos dobili i određenu donaciju koja se implementira putem IBRD banke. U pitanju jedna banka za razvoj Zapadnog Balkana, VBI. Znači, donacija se sastoji, vrijednost donacije je 2 miliona eura. Iz te donacije će se finansirati izgradnja kolektora 7, to je vrijednost oko 1.300.000 eura, a s druge strane, vrlo važno je, malo prije ste čuli izlaganje naših inženjera, da se tom donacijom rješava i pomoć u vršenju nadzora nad izgradnjom tih objekata i rješenje muljeva. Znači, kad spominjemo muljeve, malo prije su kolege spomenuli da nakon tretmana otpadnih voda, znači mi imamo jedan mulj koji je po svom karakteru dobar, nije opasan, ali s druge strane, na pitkim vodama mi definitivno imamo opasan otpad. Imamo znači mulj koji moramo da tretiramo i iz tih razloga, prilikom izrade feasibility studije koja je rađena 2012. godine aprila mjeseca, mi smo dali značaj na rješavanje ovog problema, tako da je u paket donacije, znači ušla je studija upravljanja muljem. Znači, ona će podrazumijevati da se preispitaju dokumenti svi koji smo mi uradili, da se izabere pravo rješenje i za muljeve nakon tretmana pitkih voda i nakon tretmana otpadnih voda, nakon čega će se pristupiti izradi idejnog i glavnog projekta. Što se tiče samih radova, u toku je javna nabavka za izbor konsultanta. Znači, na sajtu IBRD banke je objavljeno prošle nedelje, s tim da mi očekujemo, znači, ta javna nabavka odnosi se na pružanje usluge, znači izbor nadzora i upravljanje muljevima. Biće završena juna mjeseca, znači nakon završetka ove javne nabavke automatski mi počinjemo da sprovodimo proceduru javne nabavke koja će se odnositi na izbor izvođača za izgradnju ovih objekata koje sam ja malo prije spomenuo. Mi očekujemo da ćemo novembar, decembar mjesec, možda i oktobar, znači već imati izvođače radova, prvenstveno mislim na linijske objekte, znači možemo očekivati ove godine da dobijemo izvođača radova već negdje pred zimu. Ako bude uslova za izgradnju, mogli bi startovati sa početkom izgradnje za kolektor 2 pa i kolektor 7. Sigurno je da naredne godine, znači 2014. marta, aprila mjeseca, znači mi možemo očekivati da će sigurno i ostali objekti, to su magistralni vodovi, dužina je negdje oko 9 km, zajedno sa vodozahvatom 2 počeće izgradnja. Vremenski horizont za završetak ovih projekata je oko 4 godine procijenjen. Ja ne bih govorio puno o ekonomskim detaljima, uslovima banke, to može biti lektorica, ali mislim da je ovo dovoljno da znate što se tiče ovog drugog dela paketa koji nosi preko IBRD banke i preko donacije. Treći dio izuzetno važan je, da se spomene, to je 11 miliona eura. Znači, taj deo se odnosi na ugovorne obaveze ili iz ukupnog paketa grada Subotice, javnog komunalnog preduzeća, gdje ćemo mi morati da za kolektor 2, na toj površini na kojoj se gradi, za kolektor 7, znači, mi ćemo morati izgraditi sekundarnu kanalizacijnu mrežu. Taj ukupan paket, malo prije sam spomenuo da je 11 miliona, jeste isto obaveza da uradimo za nekih 4 do 5 godina. Imaćemo mi to određeni problema, obzirom da na tim dijelovima grada evidentno je da ima i nekih dijelova ulica koje nisu regulisane. Znači, sama procedura stvaranja uslova, dobijanja lokacijske dozvole koja je uslov za izradu projekata,
tu će nas malo možda pomjerati svemno, ali naš zadatak je da one probleme koji su de facto prisutni, ja ću spomenuti samo mesna zajednica Novi Grad, znači jedna velika mesna zajednica Željeničko naselje, moram da spomenem, gdje najveća populacija ljudi nema uslova da se priključi na kanalizacionu mrežu, jer prosto nema izgrađene sekundarne kanalizacione mreže. Znači, prvi je uslov izgradnje kolektora, a drugi je uslov da se sekundarna mreža izgradi. Ja bih toliko ovim projektima koji se finansiraju preko IBRD banke, ja bih se sada malo vratio na naš plan 2013. godine. On figuriše, znači praktično imamo delova investicija koji su iz prethodnih godina, a imamo i delova investicija koje će prosto da se i produži u 2014. i 2015. godini. Ono što je važno da se spomene, ta baza našeg plana jeste na projektovanju. Znači, mi smo prosto veći dio naših projekata praktično stavili ovaj projekat preko IBRD banke i sada se ukazala potreba da napravimo nove projekte, neki od njih su već u toku, ja ću ispomenuti oni koji su bitni, tako da, nažalost, ove godine, što se tiče izgradnje mreže sekundarne, ne mislim na ovo što se dešava sa IBRD-om, neće vodovod biti u mogućnosti da gradi sobstvenih sredstava. Možda o tome poslije malo direktorica može nešto više da kaže, ali svakako da grad i vodovod moraju zajednički da sednu i da se vidi mogućnost da se neka druga sredstva, da li je to iz grada, iz gradskog budžeta ili putem fondova određenih, da se ta sredstva obezbede. Najvažnije je da smo mi u poslednjih 5 godina napravili imamo određenu pauzu kad su u pitanju resursi. Znači, što se tiče finansiranja bušenja bunara, treba spomenuti da smo mi prošle godine za prigradska naselja Stari Žrnik i Đuđin izvršili bušenje 2 bunara, vi ste o tome upoznati. Ove godine planiramo da opremimo te bunare, da oni budu spremni za sezonu 2013. godine. To mora da se desi, znači, do aprila, maja mjeseca, mi smo već pokrenuli proceduru javnih nabavki. Što se tiče gradskih resursa, vodozahvat je jedan naš najvažniji objekat. Ove godine treba da se radi revitalizacija 3 bunara, to je planirano iz sopstvenih sredstava, ali kad smo već kod resursa, drugi izvor finansiranja u pitanju, ove godine planiramo da uradimo bušenje i 3 bunara. Mi smo naravno investitori, ali bušenje ova 3 bunara će se finansirati iz gradskog budžeta. To je informacija. To je što se tiče resursa. Ja bih dalje nastavio što se tiče projektovanja. Malo prije sam rekao da je to najveći akcenat. Jedna grupa projekata koja se finansira iz sopstvenih sredstava jesu ovi projekti koje mi završavamo. Znači, ja sad govorim da vas ne buni o projektno-tehničkoj dokumentaciji. Prvenstveno mislim, ja ću spomenuti samo, znači, vodozahvat 2 na prvom mjestu. Potrebno je da se završi idejni projekt, da se onda vidi da se ishoduje građevinska dozvola, a onda nakon dobijanja konsultanta ide procedura same izgradnje. Drugi deo što se tiče magistralnih vodova i kolektora, mi smo uspjeli da ishodimo i građevinske dozvole, završimo glavne projekte, izuzev 2 magistralna voda. Ja ću ispomenuti, to su centralni magistralni vodovod i povez istoka i zapada. Mi očekujemo u roku od 2 mjeseca, s obzirom da su lokacijske dozvole gotove, da će biti završeni glavni projekti za taj deo. Dalje, u skladu sa ugovorima koje sam ja spomenuo, planirali smo da radimo projektovanje sekundarne kanalizacione mreže. To je jedan del paket projekata, odnosi se na sekundarnu mrežu za kolektor 2, za kolektor 7. Ona je također se nalazi u planu. Što se tiče naših objekata koji trenutno nemaju uredno vodosnabdevanje, ja sam ih prošli put spominjao, to su 2 grupe objekata koje po svoje prostorne celini čine 2 grupe. Jedna je Ljutovo, Gornji Tavankut i Donji Tavankut. Mi smo po pitanju tog projekta i vodosnabdevanja dobili lokacijsku dozvolu za magistralni vod, što znači da snabdevanje će se vršiti iz gradske mreže prerađeno vodom i taj projekat bi trebalo da bude gotov ove godine u prvoj polovini. Ono što jeste problem da ćemo naredne godine raditi projekat crpnih stanica i rezervoara za potrebe snabdevanja Ljutova, Tavankuta i tako dalje, znači ti objekti građevinski moraju da se izgrade neposredno ispred tih naselja. Drugi deo koji ću spomenuti, to jeste druga grupa naselja, to su Bački vinogradi, Hajdukovo i Šupljak. Vi znate da smo mi glavne projekte za Hajdukovo i Šupljak uradili, da su sredstva potrebna
za realizaciju izgradnje na nivou oko 180 miliona, što nije bilo malo, a što se tiče samog tretmana, ove godine u Bačkim vinogradima nastavit ćemo proceduru istraživanja na pilot postrojenju koje je u završnoj fazi i ovde ostaju praktično još da se izdefinišu istraživanja na tretmanu muljeva, završetak glavnog projekta i dobijanje upotrebne dozvole za naselje Bački vinogradi, a ove godine svakako je važno spomenuti da smo ušli u projekte transportnih vodova, znači od Bački vinograda do samih naselja Hajdukova i Šupak. Što se tiče naših sastava i nekih značajnijih projekata, tu još sam ispustio potis, znači kanalizacioni vod Palić Subotica, on je, znate da je izgrađen jedan deo gravitacionog voda od praktično negde 2 km od kolektora 7 prema Paliću. Nama je ovim projektom predviđena izgradnja potisnog voda dužine od 5,5 km, znači sve vode upotrebljene s Palića treba da se odvedu na uređaj za prečišćavanje otpadnih voda Subotica. Za naše građane koji stanovnike koji su iz mesne zajednice Peščara, Novi Grad, Železničko naselje, Palić, mi smo izvršili aplikaciju određenih projekata za kanalizacionu mrežu prema pokrajinskom sekretarijatu za vodoprivredu, poljoprivredu i šumarstvo. Mi smo ove projekte dobili, znači u pitanju je finansiranje izrade projektno-tehničke dokumentacije, djelomično, znači deo sredstava će morati da svakako učestvuje vodovod. Nadamo se ove godine, ukoliko ne bude problema na dobijanjima lokacijske dozvole, da će i ovi projekti biti završeni. Za nas je najznačajnije da su tu, recimo u železničkom naselju, ja ću spomenuti, velika populacija ljudi koja živi u prostoru ulica Milutina Uskokovića i Jovana Mikića, koji pripada praktično kolektoru 5. Taj projekat će se raditi, to je bilo ovako značajno i značajna je mesna zajednica Peščara u pitanju i voda, odnosno dalje produženje distributivne mreže ka Kelebi. Što se tiče gradskog budžeta, ja sam spomenuo da se u pitanju bušenja tri bunara i praktično sa IBRD bankom to je prilike neki kostur našeg plana za 2013. godinu. Ja moram da kažem da je on dosta ambiciozan, bar kada su projekti u pitanju. Mi sigurno nećemo imati mogućnosti da povučemo neka sredstva koja se odnose na izgradnju kako smo to radili prethodnih godina. Tu pogotovo mislim kada je NIP veliki koji za sada i ne dodjeljuje nama sredstva, ali Fond za kapitalna ulaganja, znači nećemo očekivati priliv sredstava kako se to dešavalo u prethodnim godinama, jer smo dosta bili uspješni nekoliko prethodnih godina kada je pitanje izgradnja. Tu mislim prvenstveno na ove kapitalne objekte. Tamo gdje možemo očekivati da nas uspolju našim aktivnostima, to su institucije koje u realizaciji projektno-tehničke dokumentacije moraju prve da završe posao. Tu mislim na, ukoliko se radi o nekim projektima, mi smo i planirali, gdje regulacija je u toku, nije urađeno otvaranje ulica, gdje imamo problem da Zavod za urbanizam, znači koji radi, predviđa trase, znači šalje u grad, tu možemo očekivati kašnjenja do 6 mjeseci, s obzirom da će zaista veliki broj predmeta biti dostavljen njima. Ali mi se nadamo, ako ne ove godine, sigurno prva polovina 2014. godine, ovi projekti trebaju svi da se realizuju. Evo, to bi bilo to. Postavite pitanje, mi smo tu da vam... Kakve rezultate je donela prošlogodišnja akcija povoljnih uslova za nove priključke i kako će sve ove investicije i ovi ambiciozni planovi uticati na cenu vode? Ja mogu da kažem što se tiče cene vode. Znači, što se tiče cene vode, feasibility studija je rađena za praktično najprije pročistač koji se finansira isto preko IBRD banke putem zajma. Više puta je spomenuto da što se tiče cijena vode, da će se izjednačiti cijena široke potrošnje sa cijenom industrije. U periodu, ja mislim da je period bio 3 godine, znači, i što se tiče novog projekta, ta cijena, znači, treba da ostane odnosno da se ne minuti. Znači, to je ono, i važno je spomenuti da ovaj zajam koji mi uzimamo, znači, uzeo je grad je potpisao ugovor o zajmu,
Što se tiče anuiteta vraćanja, kredit je sa 3 godine grejs period, 9 godina se vraća kredit, od toga pola, odnosno pola perioda anuitet vraća rad, a pola vraća odvod. Tako da ne bi trebalo da utiče na cijenu, s tim da, nažalost, ovi projekti koje mi predviđamo, znači da biste nešto realizovali, da iz projekata ne možete. I uvijek tu postoji određeni diskontinuitet, to je tačno. Možda smo mi malo preambiciozni u projektima, ali i ljudi koji su radili feasibility studiju su bili iznenađeni koliko smo mi 2007. 8. 9. 10. od pokrajinskog sekretarijata, od fonda za kapitalne ulaganja, od samodoprinosa mjesnih zajednica, povukli sredstava. Ne možete ih povući ako nemate urađene projekte. Dešava se da neki projekti koji mi završimo, da im isteknu lokacijska dozvola, građevinska dozvola, nema im puno, ali to se desi. Jer jako je teško, kada krenete u neki projekat, prosto u današnjim uslovima u kakvim mi živimo, teško je naravno projektovati da će vam neko obezbijediti sredstva. Ne znam da li sam drugo pitanje. Odlično, prošlogodišnja akcija povoljnih uslova priključenja i kakvi su sada uslovi? Ja mislim da nismo menjali uslove, ne vidimo veliku prijavu u vezi tih priključaka, naravno nema ni mogućnosti jer je sekundarna mreža, izgrađeno sekundarne mreže koje smo predvidjeli za naredne periode tek će biti uradljene. Uglavnom nemamo tu informaciju da de facto da je neka navala na tri ključe.